Poštovani gledalci, želim vam dobro večer. Gledate Dnevnik, vijesti dana. Lamija Kljajić naučila znakovni jezik kako bi komunicirala sa roditeljima. Prva izložba Muzeja ratnog djetinjstva otvorena u Goraždu. Djetinjstvo pod opsadom donosi 24 potresne priče. Policija Republike Srpske intenzivno radi na predmetu nestanka bebe u Foči koje se nakon rođenja gubi svaki trag. Ministarstvo privrede Bosansko-Podinskog kantona Goražda uz podršku vlade federacije u uređenju regionalnih putnih pravaca bit će utrošeno 1,5 miliona konvertibilnih maraka. Muslimani širom svijeta obilježili dan Ašure. Ovaj datum, 10. dan Muharema, za muslimane ima snažan vjerski, historijski i kulturološki značaj. Fudbaleri Goražda započeli pripreme za novu takmičarsku sezonu. Sutra sunčano i vruće uz malu domjerenu oblačnost. Gledate Dnevnik. Da BH društvo i mediji moraju pokazati više senzibiliteta prema ranjivim kategorijama, svjedoči primjer djevojčice Lamije Kljajić, čiji su roditelji osobe sa poteškoćama sluha i govora. Lamija živi sa majkom Nihadom, među njima se komunikacija odvija bez problema, zahvaljujući tome što je Lamija savladala znakovni jezik. Poručuju da društvo treba učiniti više za druge ljude sa sličnim poteškoćama, pomoći im da se osposobe, informiraju i slično. Lamija već od treće godine uči znakovni jezik koji sada sa 11 godina već prilično dobro poznaje. Gledala je roditelje kako komuniciraju međusobno i sa prijateljima. Majka Nihada od rođenja ima poteškoće sa sluhom i govorom, ali ima divnu kćer koja je rano shvatila šta treba učiniti, te je insistirala da je nauči kako da riječi predstavi znakovima. Moja mama ne čuje od rođenja i sada učila je znakom. Prvo je išla kod one jedne žene koja je učila, da, to jeste izvlačila joj glasove. I sada ona je to naučila, to jeste da nije išla kod te žene ne bi naučila da priča, ne bi imala glas. Pa je išla pa je onda počela da uči znakovni i naučila i sada bi prebacila to na mene. I sad ja znam znakovni. Je li znakovni jezik težak za naučiti? Pa meni nije bio težak zato što imam roditelje gluhe i onda i oni ne čuju, onda ja učim uz njih i meni nije bio težak. A možda je za neke težak, ali meni uglavnom nije bio težak. Lamija je završila 5. razred, mašta o tome da postane doktorica, da pomaže ljudima kao što to njene učiteljice čine u školi pa nema problema sa usvajanjem gradiva ili poput mamine rodice koja je Nihadu odgojila kada je u ratu izgubila oba roditelja. Nihadin otac je poginuo, a majka je preminula nakon teške bolesti. A trebalo bi, kaže Nihada, pomoći ljudima u sličnoj situaciji u kojoj se ona nalazi i podučiti ih znakovnom jeziku. Željela bi i više medijskih sadržaja prilagođenih osobama sa ovim poteškoćama. To bi mogao biti i Lamija put, ali svaka mama želi najbolje svom djetetu. Ona bi voljela da mnogi onako imaju na vijestima nekim ovako prevodioci, ali mnogima nemaju, tako da bi ona voljela da može te vijesti čuti to, ali kad pošto sad postoje i ove na internetu, na telefonu vijesti, onda može samo pročitati. Ako je neka riječ nije jasna, ja joj objasnim. Da li bi tvoja mama voljela da ti kreneš tim putem u smislu da budiš, pošto evo mi mediji imamo problem, sad nemamo dovoljno osoba koje bi mogli da nam tumači i prilagode naše sadržaje tako njima. Da li bi voljela tvoja mama da ti kreneš tim putem, možda da radiš u medijima, da pomažeš? Kaže da bi ona voljela, ali da ja idem onim putem kojim ja hoću da idem, šta ja želim da budem kad porastem. A ti si već... Ja sam već to odlučila davno.
Policija Republike Srpske intenzivno radi na predmetu nestanka bebe u Foči koje se nakon rođenja gubi svaki trag. Ova informacija potvrđena je za nezavisne novine iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Rečeno im je da imaju otvoren predmet u vezi sa jednom ženskom osobom za koju je utvrđeno da se porodila, ali da djeteta nema. Prema pisanju nezavisnih novina, najprije alternativna televizija, pozivajući se na svoje izvore, objavila vijest da je novorođenče iz Foče misteriozno nestalo nakon porođaja, a da policija i tužilaštvo mjesecima pokušavaju da utvrde da li je beba mrtva ili eventualno postala žrtva trgovine djecom. Isti mediji prenosi da je istraga pokrenuta u februaru ove godine nakon što je žena iz Foče rodila muško novorođenče. Trudnoću i porođaje tvrde navodno krila od porodice jer, kako se sumnja, otac bebe nije njen suprug. Kako je objavila alternativna televizija, prenose nezavisne novine, pojedini članovi porodice su sumnjali te je ljekarskim pregledom potvrđeno da se ženska osoba porodila. Međutim, kako nigdje nije bilo bebe, slučaj je prijavljen policiji. Prema informacijama alternativne televizije, žena je istražiocima tvrdila da se porodila sama bez ljekarske pomoći. Ispričala je da je beba kasnije pomodrila i prestala da diše. Tvrdila je da je pokušavala da je vrati u život, ali nije uspjela i beba je preminula. Tijelo je, kako je izjavila, bacila u rijeku Drinu. Tijelo bebe nije pronađeno, a nisu otkriveni ni dokazi koji potvrđuju navedeni epilog. Majka je više puta bila na ispitivanju, a u njenim iskazima pojavljivale su se nedosljednosti poput datuma poroda, ali i promjene lokacije na koje je navodno bacila tijelo bebe. Kako ističu mediji, u ovom slučaju se sumnja i na trgovinu djetetom, a tokom provjeravanja svih informacija došlo se do saznanja da je žena tokom trudnoće odlazila na preglede u privatnu kliniku. Istraga se širila i pronađeni su određeni dokazi koji ukazuju da bi se u cijelom slučaju moglo raditi o trgovini djetetom, što je predmet dalje istrage, otkriva alternativna televizija, a prenose nezavisne novine. Zatražili su i komentar od Okružnog javnog tužilaštva u Trebinju, gdje su im kazali da su zaprimili ovaj predmet i da rade na utvrđivanju svih okolnosti navedenih u izvještaju o preduzetim mjerama i radnjama koje je tužilaštvu dostavila policija. Realizacija projekata iz oblasti putne infrastrukture na području Bosansko-podrinjskog kantona Gorožde jedan je od prioritetnih zadataka Ministarstva privrede. Uz podršku drugih nivoa vlasti u ministarstvu naglašavaju da su obezbjeđena 3 milijuna konvertibilnih maraka kako bi se u prvom redu unaprijedilo stanje regionalnih putnih pravaca. Pored onih koja su planirana budžetom Ministarstva privrede, najveći iznos sredstava za implementaciju infrastrukturnih projekata kojima će se poboljšati putna infrastruktura obezbijedila je federalna vlada, odnosno Ministarstvo prometa i komunikacija. Evo, prije par dana od strane Federalnog ministarstva prometa i komunikacija, znači, prihvaćen je naš projekat i odobrena su sredstva od 1.400.000 za direktnu investiciju i 50.000 konvertibilnih maraka za izradu projekta za izvođenje tih radova. To je, znači, projekat na regionalnom putu E448, Goražde, Hranjen, Renovica, a dionica Jabuka, Hranjen. Također, direkcija je prijavila isto tako, prijavila kod istog ministarstva za izradu projekta za putnu komunikaciju regionalnog puta 448B. I tu smo prošli i dobili smo sredstvo u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka. To je jedan veliki korak koji smo napravili, znači, prije neki otprilike mjesec dana federalna vlada je donijela odluku kojom je, znači, lokalni put Goražde, Podranjen, Hranjen prekategorisan u regionalni put. Ovaj putni pravac već godinama nije u adekvatnom stanju, a kao jedan od razloga zašto je tako, u Ministarstvu privrede naglašavaju činjenicu da dio prolazi kroz općinu Novo Goražde. Ovo što nam je do sad malo otežavalo, recimo, kod rekonstrukcije ovih puta, a dio ovog puta prolazi kroz teritoriju Republike Srpske, i onda smo mi nastojali vlastitim sredstvima da održavamo prohodim taj put, obzirom da Republika Srpska nema neku posebnu potrebu. Čim sredstva budu doznačena, znači, od strane Federalnog ministarstva prometa i komunikacija, mi idemo u proceduru javnih nabavki, raspisivanja tendera za ovaj projekat Jabuka Hranjen, gdje ćemo dobiti jedan isto tako moderan i po nekim standardima regionalni put, a to je
dionice. Sve ovo po riječima ministra brige omogućit će implementaciju strategije razvoja poljoprivrede, ali i turizma. U sljedećoj godini znači težište prebacujemo na razvoj turizma kao jednog od potencijala koji je do sad apsolutno neiskorišten na prostoru Bosansko-Podijskog kantona, a pruža veliku šansu za dalji razvoj kantona i opština u njegovom sastavu. Paralelno sa projektnim aktivnostima na regionalnim putnim pravcima, nastojaće se urediti i ostale putne dionice. Komisija za ljudska prava predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zasjedala je danas, a od ukupno 6 tačaka dnevnog reda nisu podržane 3. Među njima su inicijative za uspostavljanje sporazuma o dvojnom državljanstvu sa Njemačkom, te za promjenu propisa oružanih snaga Bosne i Hercegovine kako bi se omogućilo nošenje hidžaba. Inicijativu kojom je predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine inicirao da Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine pokrene proceduru zaključivanja sporazuma o dvojnom državljanstvu između Bosne i Hercegovine i Njemačke podnio Denis Vizić. Odbijena je zbog glasova protiv zastupnika iz SNSD-a te suzdržan iz HDZ-a. Također odbijena inicijativa Sabine Čudić kojom se zadužuje Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine da u roku od 30 dana od usvajanja ove inicijative donese izmjene ili dopune člana 5 pravilnika o uniformama oružanih snaga Bosne i Hercegovine kojim bi se omogućilo nošenje hidžaba kao vjerskog obilježja pripadnicama oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ovakvim glasanjem Komisija za ljudska prava predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine onemogućila izjašnjavanje zastupnika u donjem domu po ovim pitanjima. Portal Euronews objavio analizu stanja u Bosni i Hercegovini. Centralna ideja je bila da se naša zemlja nalazi na političkoj klackalici između Europske unije i NATO-a na jednoj, te Rusije na drugoj strani. Unatoč upornosti međunarodne zajednice da se zemlja koja je prije nekoliko decenija doživjela razorni etnički sukob može stabilizirati samo članstvom u Europsku uniju i NATO, Rusija svojom sve većom prisutnošću u entitetu Republika Srpska ponovo izazvala zabrinutost da bi zemlja Zapadnog Balkana sa 3,2 miliona stanovnika koja se nalazi između Brisela i Moskve koja je mogla biti razvojena kao rezultat toga, stoji u analizi. Za NATO, s druge strane, posebno ističu činjenicu da vlast u RS-u odbio razgovor o članstvu u alijansi. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine će u petak 19. jula objaviti oglas za prijem 400 mladih ljudi u profesionalnu vojnu službu u oružane snage Bosne i Hercegovine sa rokom prijave 21 dan od dana objavljivanja na službenoj web stranici Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, što će ovoj populaciji osigurati stalan i siguran posao, profesionalnu karijeru i mogućnost napredovanja u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Radi se o formacijskim mjestima oružanim snagama Bosne i Hercegovine koja se popunjavaju kandidatima iz reda sva tri naroda u Bosni i Hercegovini, kao iz reda ostali saopćeno iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Na oglase mogu prijaviti mladići i djevojke koji imaju završenu srednju školu 3. i 4. stepena, da nisu mlađi od 18 godina, niti stariji od 27 godina i da ispunjavaju uslove oglasa raspisanog za određeno formacijsko mjesto. Državljani Bosne i Hercegovine koji su u inostranstvu, ukoliko se žele prijaviti da glasaju iz inostranstva, potrebno je da podnesu svoju prijavu za glasanje izvan Bosne i Hercegovine na zvaničnoj internet stranici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine do 23. jula do 24 sata. Kako bi birač podnio prijavu, neophodno je da do krajnjeg roka za podnošenje prijava za glasanje izvan Bosne i Hercegovine otvori korisnički nalog, prijavi se na portale izbori, unese podatke za prijavu za glasanje izvan Bosne i Hercegovine, priloži identifikacione dokumente, te na kraju šalje prijavu. Pred sudom Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje optuženima za zločine nad zarobljenicima sa područja Rogatice, Goražda i Višegrada. Najavljeno je da će u septembru biti saslušani i prvi svjedoci odbrane. Odbrane optuženih za zločine počinjene na području Goražda, Višegrada i Rogatice najavile su izvođenje svojih materijalnih dokaza i saslušanje svjedoka koje će početi u septembru. Vasija Vidović, braniteljica Ćamila Ramića, najavila je osim uvođenja materijalnih dokaza i svjedoka, saslušanje vještaka medicinske struke koji će, kako je kazala na statusnoj konferenciji, biti zajednički i za većinu odbrana ostalih optuženih. Vidović je izjavila da će na jednom od ročišta biti saslušani i optuženi Ramić. Odbrana Himza Selimovića je rekla kako planira da u 6 ili 7 ročišta sasluša 9 svjedoka i vještaka, kao i da će u okviru svog dokaznog postupka ispitati i optuženog.
Sabina Mehić, koja brani Rami za Mićivodu, izjavila je da će predočiti vrlo malo materijalnih dokaza i saslušanje svjedoka. Otprilike 3 do 4 svjedoka planiramo da se završi na 2 ročišta, dodala je Mehić. Branilac Mehmeda Dobrače, Senad Pizović, je kazao da planira saslušati 3 svjedoka, zajedničkog vještaka i uvesti materijalne dokaze. Ramić, Selimović i Mićivoda su optuženi za zločine nad zarobljenicima na području Goražda i Višegrada od 1992. do 1994. godine. S njima se sudi i Dobrači, koji je optužen za zločine nad civilima i ratnim zarobljenicima počinjene 1995. godine na području Rogatice i Goražda. Saslušanje prvih svjedoka odbrane je planirano za 9. septembar, prenosi Detektor. Muzej ratnog djetinjstva u saradnji sa Centrom za kulturu i Zavičajnim muzejom Goražde te uz podršku Ministarstva kulture kantona Sarajevo organizovali su u Goraždu prvu izložbu Djetinjstvo pod opsadom. U okviru izložbe predstavljene su priče i predmeti svakodnevnog života djece koja su odrastala ili odrastaju gradovima pod opsadom u Bosni i Hercegovini, Ukrajini i Palestini. Izložbi je prethodilo višemjesečno dokumentovanje iskustava Goraždana i Goraždanke, a ostatak priča i materijala koje su predstavljene na izložbi prikupljeni su tokom nekoliko godina. Prva stalna izložba Muzeja ratnog djetinjstva otvorena je u Sarajevu 2017. godine, a muzej danas aktivno prikuplja lične priče i uspomene djece čije je djetinjstvo obilježeno oružanim sukobima širom svijeta. U Muzeju ratnog djetinjstva ističu da svaka priča jasno ukazuje na višestruko negativan utjecaj oružanih sukoba na djecu, te ističe različite aspekte ovog kompleksnog iskustva. Izložba je posvećena iskustvu odrastanja u gradovima pod opsadom. Fokusirali smo se na Goražde, naravno, jer smo sada u Goraždu, ali smo također predstavili i uključili priče iz drugih gradova koji su tokom rata u Bosni i Hercegovini bili pod opsadom, priče iz Sarajeva, iz Srebrenice. Također nismo željeli izostaviti iskustva i lične predmete djece koja su trenutno u gradovima pod opsadom u Ukrajini, u Palestini, i nekako pokušavamo biti platforma i za to da se njihovi glasovi čuju, da razumijemo da to nije nešto što je ostalo iza nas, naravno, nažalost, nego da se gradovi pod opsadom drže i danas, da je to i dalje lekcija koju nismo naučili, da dozvoljavamo da se takve stvari i dalje dešavaju širom svijeta, nažalost. Veoma je važno zapravo da Goraždani pamte zapravo i da ti sada neki stariji ljudi, zapravo te starije generacije u današnjem vremenu pamte svoje djetinjstvo i kako izgledalo djetinjstvo, i naravno da ispričaju priče kako izgledalo to njihovo djetinjstvo mlađim naraštajima, koje nije bilo zapravo toliko ni bezbrižno, nije bilo lako, bilo je veoma teško, i svi znamo kroz šta se prolazilo i kroz šta je prolazio čitava Bosna i Hercegovina u tom periodu, pa i kraj Goražde koji je bio u konstantnom okruženju. Adisa Alikadić-Herić, kantonalna ministrica obrazovanja, nauke i kulture, prisjeća se da je i sama preživjela vrlo težak period rata u opkoljenom Goraždu kao djevojčica od nepunih 15 godina. Drago mi je da imamo večeras ovu izložbu i da nove generacije naše djece mogu bar približno da vide kako je to izgledalo i da čuju te priče šta se dešavalo djeci u opkoljenim gradovima. Nažalost, svjedoci smo da se to i dan danas dešava i u Ukrajini i u Gazi, i negdje da pozovemo i odrasli, a i djecu da budu glas razuma i da se rat nikome ne desi. Među 24 priče iz Goražda je i svjedočanstvo Senade Aletije, koja je na otvaranju izložbe sinoć poručila kako osjeća i tugu i ponos. Tugu je možda najjednostavnije objasniti zato što su nam svima slične. Ponos vjerovatno malo teže, jer to razumiju samo oni koji su bili sa nama u opkoljenom Goraždu. Ponosna sam na sve nas koji smo, preživljavajući opsadu u Goraždu, preživjeli najveću traumu života. Izložba će biti otvorena do 15. augusta 2024. godine. Ukoliko se pokaže da je interes veliki, moguće je da će trajati duže, ističu organizatori oduševljeni toplom dobrodošlicom u ovom gradu. Mi kontinuirano prikupljamo, dokumentujemo iskustva djece i mladih u ratom pogođenim područjima. Krenuli smo u Bosni i Hercegovini, od 2018. Smo uključili i jedan broj, nemamo kapacitet da dokumentujemo sve ono što bismo željeli, ali trenutno u našoj kolekciji imamo dokumentovano 19 različitih konfliktnih područja iz perspektive djece i preko 6000 ličnih predmeta i uspomena. Osim u Sarajevu i Goraždu, izložbe Muzeja ratnog djetinjstva trenutno su otvorene u Kijevu i Seulu.
Muslimani širom svijeta danas su obilježili dan Ašure, koji je karakterišan po istoimenom slatkom jelu, a simbol je beričeta, zajedništva i dijeljenja dobra među ljudima. Muslimani dan Ašure poste vjerujući da će im biti oprošteni grijesi učinjeni u protekloj godini. Dan Ašure se obilježava 10. dana Muharema, prvog mjeseca hidžetskog, odnosno islamskog kalendara. Ovaj datum za muslimane ima snažan vjerski, historijski i kulturološki značaj. Hvala Bogu da imamo priliku da uživamo ovim čarima i ljepotama koje su posebno važne za ovaj dan. Ono što je za muslimane, za pripadnike islama jako važno, da ovaj dan provedu oni koji mogu, koji su fizički sposobni, naravno da poste. Preporučen je poslanik alejhi selam rekao u hadisu da onaj ko ispusti ovaj dan, da mu to dođe kao zalog praštanja grijeha od prošle godine. Zato kada govorimo generalno o tim Allahovim milostima i njegovoj dobroti, vidimo da iz dana u dan stičemo sve veći dojam da je neizmjerna njegova milost, a da mi kao stvorenja, kao neko ko je došao privremeno na ova svijet, ja bih kazao, jer čovjek se u tom duhu treba je ponašati kao putnik, najmirnik kome će doći vrijeme kada će naravno ići sa jedne na drugu stanicu. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Goražde danas je podsjetio na najznačajnije historijske događaje koji se vežu za 10. Muharem. Allah Đelešanuhu, Nuh alejhi selama i one koje je on ukrcao za svoju lađu na ovaj dan, iskrcao na kopno. Na ovaj dan je i Allah Đelešanuhu spasio Musa od faraona, na ovaj dan je i iz utrobe ribe izbačen Jus alejhi selam, na ovaj dan je i Ademu alejhi selam Allah Đelešanuhu oprostio zbog onoga što je uradio. I tako da, a ono što mi simboliziramo, na što se posebno baziramo u ovom danu, jeste ta priprema jela koja se zove Ašura. Dakle, to su proizvodi orašašti ili pšenični proizvodi, a mogu se i neki voćni ubaciti. Sve zavisi od sezone i od prilike koje se nalazimo, jer lunarna hidžetska godina se mijenja svake godine, tako da 10. Muharrem već naredne godine neće biti u ovom mjesecu. Dakle, sve se to mijenja, tako da prilagođavamo i Ašuru shodno vremenskom periodu. Tako, najmirnica od 7 do 77 je broj ide. Tako da evo i mi putem odjela za brak, odnosno mreže mladih, evo putem Međlisa Islamske zajednice Goražde uvijek svake godine mi to prakticiramo, podijelimo sa našim džematlijama, da ih na taj način prisjetimo na tu simboliku, a ujedno i da naše mlade, djeca koja evo vidimo da su sve više privržena, da ponesu sa sobom taj duh i tu čar Ašure. Obilježavanje dana Ašure je duboko ukorijenjeno u tradiciji muslimana, ali je neophodno podsjećati da musliman vlastitu tradiciju živi i prakticira u skladu sa Kur'anom i sunetom. Fudbaleri Goražda počeli su pripreme za novu takmičarsku sezonu. Prozivka igrača obavljena je sinoć, a do početka sezone planirano da igrači odigraju nekoliko prijateljskih susreta. Palicu šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Goražde ponovo je preuzeo Muhamed Starhonić, koji je prošle sezone bio u ekipi Goška iz Gabele. Sinoć je okupio ekipu na terenu i započeo sa pripremama za ovu sezonu. Preuzika jučer je bila, pravo smo odradili prvi trening. Odziva je bilo, ali međutim to su većinom mladi momci iz Goražda. Od prošle godine iz ekipe ostalo je nekih 4-5 momaka i još nešto o mladinaca koji su bili tu, koji su iznijeli tu, hajde kažem, sezonu prošle godine. Uprava intenzivno traga za pojačanjima i mi smo stalno na vezi i u kontaktu smo, tražimo nova pojačanja, tražimo, sklapamo novu ekipu. Ovo nije nešto novo, ovo se, hajde kažem, dešava svake godine, jer vi ne možete, nemate načina da zadržite igrača koji su tu bili. I onda morate se okretati nekim novim igračima, novim pojačanjima, novom sklapanju ekipe, ali nadam se, ljudi u klubu vrijedno rade, angažovani su na dovođenju igrača, u kontaktu smo sa mnogo nekih igrača, izabrat ćemo ono što smatramo da je najbolje za fudbalski klub Goražde, kako bi napravili neki, hajde kažem, još jedan uspjeh u nizu. Jer evo već godinama fudbalski klub Goražde je stabilan prvoligaš, ozbiljne rezultate pravi i nadam se da bi trebalo da nastavimo takvim putem. Pripreme su prilika da se sagleda kvalitet i uigranost domaćeg fudbalskog kadra, no neminovno je da se moraju dovesti i pojačanja. Pregovori su u toku, tako da se o konkretnim imenima još ne može govoriti. Vidjet ćemo naše procjene. Ukoliko procijenimo da oni mogu zadovoljiti neke naše kriterijume, sigurno će biti igrača manje sa strane. Međutim,
fudbalski klub Goražde već godinama se susreće sa tim, hajde kažem, igračkim kadrom domaćim, gdje nemamo neki, hajde kažem, roster širok što se tiče domaćih igrača, ali radimo intenzivno na tim stvarima i stoga smo primorani nekada da dovedemo veći broj igrača sa strane kako bi zadovoljili te neke kriterije i napravili neki taj, hajde kažem, respektabilan tim koji može se oduprijeti svim u ovoj ligi. Pa liga počinje 17. i 18. august, mi već kasnimo 10 dana, ali hajde, Bože moj, nekako ćemo se snaći u tome svemu. Što se tiče pripremnih utakmica, planiramo odigrati 4 pripremne utakmice, ukoliko nam bude, hajde kažem, vrijeme dozvoljavalo. Imamo neke termine gdje možemo, recimo, otprilike 3 utakmice, ali pokušat ćemo da nađemo 4. negdje, hajde kažem, između to, da bude neka srijeda ili tako nešto. Ekipu će sa klupe predvoditi dosadašnji trener Fahrudin Ćulov, a uprava pregovara i sa nekoliko potencijalnih kandidata za poziciju pomoćnog trenera. Pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala vam na povjerenju i doviđenja. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo sunčano i toplo vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Temperatura zraka kretala se od 34 do 42 stepena Celzijusa. U Goraždju je danas izmjereno 35 stepeni Celzijusa. Sutra sunčano i vruće uz malu do umjerenu oblačnost. Poslije podne se očekuju pljuskove. Lokalno jače padavine praćene jakim udarima vjetra i gradom. Vjetar slab u Hercegovini jugozapadne, a u ostatku zemlje sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka od 18 do 24 na jugu do 28, a dnevna od 29 do 35 na jugu zemlje do 41 stepen Celzijusa.